Grad Užice jedna je od 25 lokalnih samouprava u koje je odlukom vlade Srbije stiglo besplatno veštačko đubrivo za proizvođače koji se bave malinarstvom. U pitanju je količina od 280 tona azotnog đubriva koje se poljoprivrednicima deli po osnovu veličine zasada uz ograničenje od 500 kg koliko je maksimalna količina. Podela se vrši u hangarima bivše kasarne u Krčagovu radnim danima od 9 do 14 časova, a malinari koji preuzimaju đubrivo uglavnom su zadovoljni. Pa dobro, zadovoljan sam koliko daje da daju, dobro je. Jele, ipak da bi nešto ostvario, nešto kakva je cena maline, to je stvarno zahvalno što daju i tako. Kako da ne znači, ljudi se žale, kaže što nisu dali pare, pa i ovo su pare, ko se razume. Kažu džabe, pa nije to džabe, platice ovo neko ili mi ili država. To se zahvaljujemo, šta ćemo drugo? Djeca ne grade, ja samo volontiram, pomažem malo. Šta ćemo? Pa znači nam puno, koliko god se da, u takvom smislu je dobro i bolje i sve. Drugo, ovako kad bi se davalo češće, to bi bilo stvarno super. Iz Odeljenja za poljoprivredu grada Užica poručuju da će podela biti nastavljena i naredne sedmice, a da se spiskovi lica koja su ostvarila pravo na ovu pomoć nalaze na zvaničnom sajtu grada Užica. Podsećaju da je prilikom preuzimanja đubriva potrebno pokazati ličnu kartu ili ako neko preuzima u ime drugog lica na koga glasi gazdinstvo, potrebno je poneti ličnu kartu vlasnika gazdinstva. Takođe obaveštavaju poljoprivredne proizvođače koji su stekli pravo na besplatno mineralno đubrivo iz ostalih mesnih zajednica sa teritorije grada Užica, a koji nisu obuhvaćeni trenutno aktuelnim spiskovima, da će biti naknadno informisani o datumu i vremenu podele.